Beogradu su u ponedeljak potpisani ugovori za dodelu bespovratnih sredstava za podršku razvoja privrednih aktivnosti u seoskim sredinama, za šta je iz državnog budžeta izdvojeno 50 miliona dinara. Za ovaj program Ministarstva za brigu o selu prijavili su se 72 opštine iz 23 okruga, a 14 najbolje rangiranih dobilo je novac koji će rasporediti registrovanim preduzetnicima u svojim sredinama. Jedna od njih je i opština Dimitrovgrad, a ugovor je potpisao predsednik opštine Vladica Dimitrov. Gradovi i opštine kojima je odobren novac u obavezi su da u propisanom roku raspišu javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava preduzetnicima koji će konkurisati za iznos od 1,2 miliona dinara. Sredstva su namenjena za nabavku novih mašina i opreme za obavljanje zanatskih, proizvodnih i uslužnih delatnosti. U prisustvu stručnih ljudi iz Instituta za šumarstvo i Šumarskog fakulteta u Beogradu, predstavnika lokalne samouprave i velikog broja zainteresovanih građana za pošumljavanje njihovih parcela na teritoriji opštine Dimitrovgrad, u konferencijskoj sali u Sportskom centru Park održana je radionica pod nazivom Podrška podizanju zelene infrastrukture na području opštine Dimitrovgrad. Radionica je deo aktivnosti u okviru projekta finansiranog od strane Međunarodne organizacije FAO, koji se sprovodi na dva pilot područja u Srbiji, a to su opštine Dimitrovgrad i Kikinda. Reč je o projektu koji treba da podrži zaustavljanje degradacije i propadanja napuštenog poljoprivrednog zemljišta tako što će se izvršiti pošumljavanje, kaže Vladan Popović iz Instituta za šumarstvo u Beogradu. U toku je druga godina projekta i mi smo već uradili neku prvu terensku identifikaciju površina i malo se upoznali sa lokalnim vlasnicima, odnosno lokalnim stanovništvom i već smo prikupili neku površinu od skoro 200 hektara zainteresovanih vlasnika poljoprivrednog zemljišta koji je u planu da se pošumi u nekih narednih 5 godina. Projekat zapravo podržava Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu FAO i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije. Suština je da vlasnici poljoprivrednog zemljišta koje se ne obrađuje, koje je u fazi degradacije, propadanja u bilo kom obliku, daju saglasnost i izraze želju da se ta njihova površina pošumi, a sve ostalo će biti obezbeđeno kroz subvencije države i međunarodne organizacije uz podršku nacionalnih institucija, stručnih institucija koje će obezbediti sve neophodne potrebne projekte za pošumljavanje, izbor odgovarajućeg sadnog materijala, tehničku pripremu za sprovođenje tog projekta i do onog konačnog finalnog dela koji će podrazumevati i pošumljavanje tih površina. Ono što je važno jeste da ovakvi projekti u potpunosti su podržani i sa tehničkog i sa financijskog aspekta, znači vlasnici zemljište nemaju apsolutno nikakvih troškova, a sve ono što se uradi, sve ono što se pošumi praktično ostaje u njihovom vlasništvu kroz budućnost da koriste, da li će to biti kroz neke druge vidove prihodovanja ili sutra možda kroz proizvodnju drveta, da li prostornog, odnosno ogrevnog, tehničkog, kako god, znači na njima je šta će i kako će dalje sa time raditi. Glavno je da ljudi shvate da nemaju apsolutno nikakvih troškova sa jedne strane, a sa druge strane apsolutno nemaju nikakvih obaveza prema bilo kome, znači sve to ostaje dalje u njihovom vlasništvu. Na radionici je bilo reči o tome koje vrste drveća zasaditi, to jest šta bi bilo najadekvatnije i iz kog razloga da se iskoristi kao sadni materijal i zaključeno da bi za pošumljavanje bile najbolje sadnice autohtonih vrsta listopadnog drveća. U drugoj fazi projekta, nakon pošumljavanja, vlasnicima će biti pružena sva potrebna stručna podrška kako bi se te površine održavale i obezbedila davanja da li kroz programe subvencije države, da li kroz podršku međunarodnih fondova, objasnio je Popović. Nenad Petrović sa Šumarskog fakulteta u Beogradu kaže da je njihov zadatak u okviru projekta da sagledaju potencijale za pošumljavanje na nacionalnom nivou. Za sada smo mi identifikovali negde oko 1 milion hektara, da kažemo, potencijala za pošumljavanje. To ne znači da će sve biti pošumljeno, nego jednostavno to je potencijal koji smo mi identifikovali na osnovu određenih kriterijuma da je na njima svrsishodno vršiti pošumljavanje. Šta će od toga zaista biti pošumljeno, to je jedna posebna tema, pri čemu ponavljam još jednom da ovo što smo identifikovali mora proći proveru, odnosno verifikaciju, da su zaista te površine realno dostupne i moguće da se pošume.
Dobar deo tih površina, kad je u pitanju centralna Srbija, je u privatnom vlasništvu, dok na teritoriji Vojvodine to je uglavnom, u većem delu je u državnom vlasništvu, odnosno javnoj svojini. I kad je u pitanju centralna Srbija, postavlja se pitanje pod kojim uslovima su privatni šumovlasnici potencijalni zaista spremni da svoju, da kažemo, sadašnju nameru korišćenja pretvore u šumsku. To ostaje, da kažemo, nešto što je u narednom periodu stvar nekih socioloških istraživanja, šta i kako, da bi država mogla da shodno tome možda preporuči, odnosno da primeni određene mere šumarske politike koje bi bile, da kažem, koje bi gađale te njihove zahteve kad je u pitanju transformacija zemljišta u šum. Dragan Mančev, član opštinskog veća, kaže da je interesovanje Dimitrovgrađana veliko. Jako velik broj se prijavio zato što je to interesantna tema, a interesantan poziv za sve naše građane. Pošumljavanje je uvek bilo u korenima naših predaka, sećate se i sami pionira i mi smo učestvovali u tim akcijama. Tako da u ovom trenutku se pošumljavaju privatne parcele i dosta naših građana se prijavilo, nadam se da će se i još prijaviti. Benefit opštine je jako velika jer 100 hektara zemlje će biti pošumljeno, tako da će se samim tim i naša klima promeniti na bolje. Zahvaljujem se Institutu za šumarstvo i FAO organizaciji koja je zabrala opštinu Dimitrovgrad i opštinu Kikindu kao pilot projekti, jer ćemo, kao što sam rekao, i opštine, naši sugrađani, naravno i država, naravno i planeta imati korist od toga. Sa skupa je upućen poziv svim zainteresovanim za besplatno pošumljavanje njihovih parcela da se obrate opštinskoj poljoprivrednoj službi ili lokalnoj podružnici Gorana Srbije, koji su uz opštinu Dimitrovgrad partneri projekta na lokalu. Opština Dimitrovgrad objavila je poziv za učešće u javnoj raspravi o nacrtu odluke budžeta opštine za 2025. godinu. U javnoj raspravi koja traje do 6. decembra mogu učestvovati fizička i pravna lica, predstavnici organa, organizacija i udruženja. Predlozi se dostavljaju do 2. decembra, a otvoreni sastanak sa zainteresovanim učesnicima biće održan 6. decembra od 11 sati u sali Skupštine opštine Dimitrovgrad. Nacrt odluke o budžetu, upitnik za građane i program javne rasprave postavljeni su na sajt opštine Dimitrovgrad. I ove godine deca starosti do 10 godina imaju pravo na poklon novogodišnji paketić koji obezbeđuje opština Dimitrovgrad. Za decu koja pohađaju osnovnu školu i vrtić, spiskove izrađuju škola i predškolska ustanova. Ostalu decu treba prijaviti u opštinskoj upravi putem maila paketici@dimitrovgrad.rs najkasnije do 6. decembra. Prijava treba da sadrži ime, očevo ime i prezime deteta, datum rođenja i broj kontakt telefona roditelja. Crveni krst Dimitrovgrad i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizovaće u petak 29. novembra 6. akciju dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. Akcija će biti sprovedena u holu Centra za kulturu, a svi koji žele da daju krv mogu to uraditi u vremenu od 9 do 14 časova. Znaš li šta je najveći neprijatelj obolelih? Vreme. Oni nemaju vremena za čekanje dok ti sediš i čekaš. Nemoj čekati. Dođi. Daj krv. Spasi život. Čekam te na akciji. Sponzor sportskog bloka Dental Studio IKA, ulica 8. septembar 1, Dimitrovgrad. Pružamo usluge stomatološka protetika i estetika, lečenje zuba, endodoncija, hirurgija, benjenje zuba, snimanje zuba, laseroterapija, Invisalign, savremeni koncept u terapiji ispravljanje zuba. Kontakt telefoni 064 325 3734 i 010 363 652. U subotu je u bugarskom gradu Pleven održan atletski miting Plevenska panorama, na kome je učestvovalo i troje dimitrovgradskih atletičara koji su nastupili u kategoriji mlađih pionira u skoku u vis. Lana Petrović ponela je zlatno odličje preskočivši 135 cm, Simona Todorov, koja je također preskočila 135 cm i time oborila svoj lični rekord, bila je druga, a drugo mesto i srebrnu medalju osvojio je kod dečaka Vito Stamenov sa preskočenih 125 cm. Predsednik atletskog kluba Balkan Aleksandar Markov bio je izuzetno zadovoljan predstavljanjem dimitrovgradskih atletičara u Plevenu.
sponsor sportskog bloka Dental Studio IKA, ulica 8. septembar 1, Dimitrovgrad. Pružamo usluge stomatološka protetika i estetika, lečenje zuba, endodoncija, hirurgija, benjenje zuba, snimanje zuba, laseroterapija, Invisalign, savremeni koncept u terapiji i ispravljanje zuba. Kontakt telefoni 064 325 3734 i 010 363 652. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666. Vreme sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Kasnije popodne na severu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima očekuje se jače naoblačenje sa kišom. Vetar slab do umeren južni i jugoistočni. Krajem dana i tokom noći u severnim i centralnim predelima u pojačanju i skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura kreteće se od 1 do 5, maksimalna od 9 do 14 stepeni. U Dimitrovgradu sutra umereno toplo. Ujutro promenljivo oblačno, tokom dana pretežno sunčano, dok se na oblačenje očekuje tokom noći. Vetar slab istočnih pravaca. Minimalna jutarnja temperatura 2, maksimalna 12 stepeni. Sponzor vremenske prognoze. Green Tepih centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.